القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يصارا ونيرانا. نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وانتاف والشاهين عريانا. من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يعصارا وليرانا. نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وانتفض الشاهين عريانا. للذل وانتفض الشاهين عريانا. النصر في حسنه نستعد له أكرم به حين نلقاه ويلقانا. إما حياة تعيد الحق مقتدرا فيها ونرفع للإيمان أركانا. النصر في حسنه نستعد له أكرم به. Onaj, braća, ako ste pratili ovaj ciklus što ide, stali smo tamo gdje smo dokazali sa, prije toga sa riječima Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a zatim na kraju ovom zadnjem našem druženju bilo govora o rivajetima od ashaba da su govorili da ovaj umet najviše sliči židovima. To sam pojasnili, inša Allahu ta'ala. I ovo se sve tiče onoga na čemu smo mi vezani već određeni dio vremena, a tiče se znači o hadisu koji bilježi imam Buhari u svome sahihu, ostalo nismo lađe, da ne bi ponovo se vraćali. I došli smo do onoga dijela, znači, kada su jedni zabranjivali drugima da učine štetu, kako sebi, tako i drugima, našli su se među ovim dobrima ko biva neki koji bi rekli pustite ih, neka to učine ili neka učine samo u svom mjestu, naštetit će samo sebi, neće nama, u stvari naštetit će čitavome društvu. To smo govorili. Pa, danas idemo inša Allahu ta'ala naprijed i bi'idni Allahi ta'ala večera ćemo zaključiti sa ovom tematikom. Pa ćemo otvoriti bi'idni Allah drugu. Dobro. Nama se suprotstavlja sada ovome što smo dokazali nekoliko ajete za Allahove knjige. Da ovaj ume sliči židovima, kako da sliči židovima, subhanallah il azim. Za ne kaže Allah azza wa jale kuntum khayra ummetin uhriđet li nas. Vi ste, kaže, najbolji narod koji se ikad pojavio na zemlji. Koji ikad među ljudima postao, vi ste taj umet. Umet koga? Umet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. A mi sada govorimo o hadithu kako je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada ćemo sliti židove i kršćane pa čak ako uđu u guštenu rupu mi ćemo za njima. I dokazali smo sa rivajetom od ashaba, od Huzefa, ako se sjećate, od Abdullah ibn Mesuda u prošlom edersu, kako bilježi ibn Šejbe sa vjerodostojnim prenosilacima, da ćemo ih slijediti i biti njima slični ko što nanula nanuli liči. Jel tako li je tako? Kako kad Allah Dželešanu kaže kuntum hajre ummetin uhriđet li nasi? Vi ste, kaže, najbolji narod koji se je ikada pojavio među ljudima. Jel tako ili je tako? Dakle, vi ste najbolji. Oni su samo dno. Jeste, ali navedi nam čitav ajet, kaže Allah dželle šanuhu, uhriđet li nasi te'murune bil ma'rufi wa tanhevne anil munkeri wa tu'minune billahi. Jeste, najbolji ćete narod biti kada? Kad budete naređivali na dobro, ovo opet naređivanje na dobro, naređivanje na dobro, o tom smo govorili. I odvraćali od zla. I sad ćemo se opet dotaknuti haditha po ovom pitanju. وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ i vi vjerujete u Allah azza wa jal. Odnosno, kad budete vi naređivali na dobro, i kad budete odvraćali od zla, i kad budete vjerovali Allaha Đalešanu istinski kako treba, kako je došlo tu u knjizi, i kako je došlo sunet poslanika sallallahu alaihi wa sallame, vi ćete biti najbolji narod. Mimo toga, opet ćete biti dno, opet identični kome? Židovim kršćanima. Opet identični. Dobro. Isto također drugi ajet. Gdje Allah Želešanuhu kaže da je ovaj umet učini da bude vasata. Sredina. Odnosno u ovom ajetu se znači šta? Pravda. Pravda. Kako to da Allah Azza wa Jale opisuje ovaj umet? Da bude najbolji i najpravedniji i da budu svjedoci protiv svih ostalih naroda, kako dolazi ovaj. Umeten vasata.
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. Ali nisu naveli nam drugi dio ajeta. Kaže, vi ćete biti se umet kakav? Umet koji će biti vasatije, pravedan, najbolji. I bit ćete, kaže, svjedoci protiv svih ostalih ljudi. Odlično. Protiv židove, kršćana, jeste. Zbog čega? Zbog onoga kufra kojeg oni čine i zbog loših postupaka kod njih prisutni. Jer mi smo spašen, umet spašen. Jeste, ali pazi, dolazi sad opet ovaj dio ajeta. Vajekune rasulu alaikum šehida. I poslanik će biti šta? Svjedok protiv vas. Kada ne bi bilo ovog drugoga dijela, složili bi se. Ali ovaj drugi dio, ajta mene, pokosi. Zašto? Doće poslanik i svjedočit će protiv ovog umeta. Jesi se pokorio Allah i njegovom poslaniku, jesam, spašen. Nisi, e onda se opet ono dno, opet sa živim kršćanima. Nema druge. Tajim. Bilježi imamo Ahmed, braćo moja draga, rivajet u svome musnedu. I bilježi ga Ibn Hibban u svome sahihu. I bilježe ga ostali. Šuajb al-Aut na musned imama Ahmeda je ga ocijenio vjerodostojnim i ovo je ocijenio šejh Albani također. Da, vi znate, braćo moja draga, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam me proboravio u Mekki 13 godina. Je li tako ili nije tako? Da bi nakon toga učinio hidžru u Medinu. Tajib. Poznato je vama da su bile određene prisege na Akabi, takozvane, kad su stanovnici Medine došli Allahome poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i primili od njega islam pa se vratili nazad u Medinu, mali broj. A zatim je bila druga prisega na Akabi kad ih je došlo 70. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad je bila prva prisega, poslao sa njima jednoga od ashaba da ljudima govori o Allahu dželle šanuhu, jer Musa bin Umejr. Između ostalog, u ovom rivajetu koji bilježi imam Ahmed i Ibn Hibban u Sahih i ostali, kaže se, i nije ostala u Medini kuća, jedna, a da u njoj nije bila skupina yudhirune l'islame. Kaže, koja je, kaže, ispoljavala islam. Nije ostala ni jedna kuća u Medini, a da nije u toj kući postojala, kaže, rah je skupina. Dva, tri, jedan, pet. Da nisu, kaže, šta, ispoljavali islam. Yudhirune el islame. Ovo me zanima za moment. Ovdje se kaže yudhirune el islam, koji su, kaže, ispoljavali islam. Danas ne smiješ ispoljavati islama. Ne smiješ ispoljavati islama. Jo, kažu, zabranjeno je da ti ispoljavaš islam. Moraš ga ispoljavati u mihrabu i u svojoj kući unutra u sobi. Čak će ti u kući zabraniti da ga ispoljavaš. Ovdje kaže yudhirun. Javno su ga ispovjedali. Javno ga prikazivali. Nosi na sebi sve obilježja da je on šta? Musliman prdat Allahu azza wa jalla. Danas sretneš mu u hasu u Bučkom, ne znaš je li on vlah ili je katolik. Jer znaš, sretneš, ne znam ni ja, drugu muslimanku ko biva po imenu, ne znaš je li ona vlahnja ili katolkinja. Jer znaš, kako ćeš je prepoznati? Kako ćeš je prepoznati, bilahi alejk? Mi muslimanku prepoznajemo kako? Preko hijjaba. Muslimana ćeš prepoznati po načinu odijevanja, primjera radi. Ili po izgledu. A, kad smo kod ovde, moramo sad malo zastati. Braćo moja draga, i vi znate takozvanu ahkamul umerije, šta su? Ili Omerovi propisi. Kada su, znači, stanovnici Jerusalema, kršćani, bili opkoljeni. U vremenu Omera, kad je bio Omer radijallahu anhu halifa, kad su bili opkoljeni, pristali su oni na takozvani predaju grada. I to napisali su oni svojom rukom određene propise koji će važiti za njih. Između ostaloga, kako će se kršćani odijevati? Ne smiju kao muslimani. Kako će se češljati? Ne smiju kao muslimani. Kako će pas vezati? Ne smiju kao muslimani. Hoće li jahati kad musliman hoda pješke? Neće. I to ne on pisao njim, nego oni svojom rukom napisali, on je samo šta potvrdio.
između ostalog, ne smije biti identičan muslimanu sa bradom, sa brkovima, sa kapom, sa odjećom, sa pasom okolo. Ne smije da muslimanu liči. Ne smije. On ne smije. A kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem meni i tebi, men tešebbehe bi qaumin fa huwa minhum. Ko se kaže poistovjeti sa nekim narodom, njemu pripada, on je njihov. Mi, subhanallah, ilavim, šta? Uzeli sve njihovo. Sve njihovo uzeli. Oni su ostali na onome svome što su u vremenu Omera potvrdili i potpisali. Međutim, mi smo se poistovjetili sa njima. Braćo moja draga, bilježi imamu Ahmed. Ovaj rivajet je vjerodostojnim ocijenio Šuajb Mauti, šejh Albani, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, men lem yakhud min sharibihi falesa minna. Mi smo govorili o braćo, ako se sjećate nekada, ovo se često ponovi. Puštajte brade, razlikujte se od kršćana, puštajte brade, kratite brkove. Došli na imperativni hadisi, naredba. Međutim, ovaj rivajet je nož u srce, što smo ga sada naveli. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko ne uzima od brkova, ne pripada nama. Šta znači uzeti od brkova? Koji ih ne krati, ošiša, podašiša i kod nekih islamskih učenjaka čak i skroz obrije. Jer imaju rivajeti koji na ovu ukazuju raspravu kod islamskih učenjaka u ovom mezhebu postoji. Kod hanefijskog mezheba po pitanju brkova postoji tri stava ili tri govora. Jedan je kaže da se briju. I ovo je stav koji je branio Abu Džafer at-Tahawi i smatra bolje brijanje nego kraćenje. Drugi stav je da se kaže tako urade, onaj, naprave rijetkim ili podašišaju toliko da se vidi bijelina kože. I treći je kaže, ovo je stav kod Hanefija, i treći je kaže i napravi poput obrve. Da ga napravi poput obrve. Ali mora uzimati iz brkova, mora od brka uzeti, mora ga skratiti, mora ga podašišati, mora ga obrijati, mora ga skratiti. Nije dozvoljeno da ga imaš na način koji je suprotan ovome. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže lejsa minna, nije od nas takav. Pazite sada, musliman da pusti bradu, a ne uzima od brkova. Jel upada u hadis i kaže Allah poslanik nije od nas, upada u hadis. Nek si je pustio da je ne znam koliko dugačka. A zamislite sada, musliman obrijao bradu, nemojte se naći uvrijeđeni, bilahi alejkum, o samo vama da vidite malo. Musliman obrijao bradu, a pustio brkove. Dupla znači nepokornost. Dupla nepokornost. Em si obrijao što ti je Allah poslanik sam zabranio da radiš. Em si pustio ono što ti je naredio da činiš. I rekao, lej se minna, nije od nas takav. Ovo je vraća zastupljeno u Hanefija. Čak u hanefijskim djelima ćete naći, najveći pravnici hanefijskog medheba kažu, kada govore tamo o puštanju brade, kažu između ostalo da njihov stav je takav. Ovo je hanefijski medheb. Ne smije, kaže brada, prelaziti preko dužine šake. Ovo je stav hanefijskog medheba. Ostali medhebi kažu, naproti, pušta se. Šafije kažu, drugi medheb, to ćemo kasnije da spomenemo. Uglavnom, kod hanefija kažu dužina šake, evo olikačko. Kažu, što je preko, odsijeca se, krati se. Mora biti u dužini šake. Ovo je hanefijski medheb. Ovo je šta? Hanefijski medheb. Hanefijski medheb. Zatim kažu, nije dozvoljeno uzeti mimo dužine šake. Da sad ti dođeš meni i kažeš, ja uzimam ovde. Da uzmeš, kaže, između ostale ovdje pravim, lem ju behu ehadun. Niko kaže od naših učenjaka, odnosno učenjaka, to nije dozvolio. Da se uzme kako? Mimo šake. Ovo je braćo hanefijski medheb. Tajib. A kaže između ostaloga, a brijanje njezino jeste, kaže, ono što čine, kaže, židovi Indije. Ovo sam braćo neku večer istraživao u kasnim satima u hanefijskim djelima. Najveći pravnici hanefijskog medheba ovo zastupaju tvrde. Gdje je to danas u hanefijskom mezhebu? Fajn, mi se vraćamo sada nazad. Znači, rivajet koji bilježi imamo Ahmed, gdje smo ga spomenuli, da su znači ashabi došli tamo i da su oni praktikovali, znači šta, primili islam u Medini, praktikovali su islam, yuzhirune el islame. Praktikovali islam u svakom pogledu. Nije se stidio izaći na ulicu kao musliman.
Niti ona kao muslimanka, subhanallah ilazim, kaže ne smije se pobit, kaže ako ode na posao, izgubit će posao. Možete zamisliti to. Ovo je dobro. Juzirun el islam. I kaže, i došli smo sada mi u Medinu, u Meku. Došli smo šta u Meku na hađ. Ko? Stanovnici Medine. Hađ je, braćo, bio uvijek od Ibrahima alaihi salam do od sudnjega dana će biti. Dokle bude god jedan vjernik postojan u dunjaluku. Hađ je bio u vremenu mušrika bio. Išlo se tavafit na nepravilan način. Propisan. Zato kaže Ehlu Medina, stanovnici Medine, mi smo otišli tada šta? Na hađ. I da se kad je tada sretnemo sa Allahovim poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, za mjesto znači gdje ćemo se naći, i mi smo, kaže, tada dolazili u jedan po jedan, dva po dva i tako dalje, pa smo se našli tamo na mjestu. Našli se, znači, oni, Allahov poslanik, za sve vidio ogromnu uskupu, kaže, ne znam ove, ne se. Šta je bilo ovdje značajno? Ala ma nubaiuk, kažu oni njemu. Allahov poslanik, ja Rasulallah, ala ma nubaiuk. Na šta da ti danemo zakletvu? Prisegu. Ovo, braća moja draga, važi za svakoga od nas. Za svakoga. Došli su muhađiri, odnosno ensarije iz Medine, su došli u Mekku. Hoće Allah ovoga poslanika sebi. Dosta nam je kaže da on živi u strahu u brdima Mekke. Hoćemo ga sebi sada ga dovezemo. U Medinu. Ne damo da on trpi strah u Mekke. I došli su i kaže, nešta da ti dadnimo zakletvu. Alama, nešta ti dadnimo. Kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Yubayi'uni ala sam'i vata'i fil nešati wal keseli. Kaže, dajete mi prisegu na poslušnost i pokornost. Dobro, vodite računa. Nije Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam džaba ove riječi rekao. Ala sam'i vata'i fil nešati wal keseli. Na poslušnost da ćete mi biti poslušni i da ćete mi biti pokorni. Poslušan i pokoran. U svemu. Zatim kaže fin nešati ve el keseli. Šta je nešat? El kesel. Kaže u svakome stanju. Ha ti bilo pravo, ha ti ne bilo pravo. Ha mogu, ha ne mogu, što bi rekli mi. Ha horan bio, ha ne bio horan. Moraš mi se pokoriti. Braćo, draga, ljudi se igraju sa sunnetom Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Men yuti'a ar-rasul faqad ata'a Allah. Ko se pokori poslaniku, taj se pokorava Allahu, u riječi Allah azza ve jalla. Ljudi se igraju. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem njima ensarijama, braćo, koji su došli da ga sebi uzmu. Ljudi koji su dali sve iz svojih imetaka, živote davali za njega. I opet on ima kaže, dobro, daćete mi, kaže, prisegu, ali na šta? Da mi budete poslušni, pokorni i horni bili ili ne bili horni, morate to izvršiti. Wal nafaqati fil usri wal yusr, kaže isto tako da mi izdvajate ili izdvajati moj imetak, pomažete Allahu vjeru, habili u neimaštini, hanemo moraš da žrtvuješ za Allahu vjeru. Gdje su mi od toga? Gdje smo od ovog prvog? Gdje smo od ovog drugog? A? Nafaka, da izdvajaš svoj imetak, filu usr val yusr, u teškoći i tegobi. I isto kad budeš imao u koji god džep da staviš, imaš para. Kad nemaš da dadneš, kad imaš da dadneš, kad kogod te znanje potrefilo, za Allahu vjeru moraš da ti moraš pomoći. Wal emri bil marufi, wal emri bil marufi ve nehi'ni il munkeri, i da kaže naređujete na dobro i odvraćate od zla. Vidite. Wala taqulu fillahi wala ya'khudhukum fihi lawmatu la'im. I kaže da radi Allaha i istine i haqqa i Kur'ana i Allah dželle šanu se ne bojite reći istinu nikoga osim uzvišenog. Ovako bi rekli. Ono što mi Allah naredio, ja se ne bojim reći, tamam nek mi glava ide. Bojim se samo njegovu uzvišenu. Wa an tansuruni. Dolazi dalje. I da me kaže pomognete. Da me pomognete.
Vidite šta im je na sve obaveze Allaho poslanih sallallahu alaihi wasallam stavio. Hoćete me? A osti islam, osti mene kao poslanika, da budem blizu. Hoće, dobro hoće. Ali evo vam ovi uvjeti. Mi hoćemo, kažemo, a mi ćemo praktikovati jel islam, maša, i sunet. A, mislite, sunet tek tako da uzmete. Mislite, praktikovati vjeru kao što je Allaho poslanih sallallahu alaihi wasallam praktikovao, da ne platiš određenu cijenu. Jo, kakri kjeri. Nema toga ništa. وَاَنْ تَنْصُرُونِ i da me kaže pomognete. وَتَمْنَعُونِ كَمَا تَمْنَعُونَ أَنْفُسَكُمْ وَأَزْوَاجَكُمْ وَأَوْلَادَكُمْ zatim kaže فَلَكُمُ الْجَنَّةِ dobro. I kaže da me branite. Ja mi branimo poslanika. Nit ga pomaha, nit ga branimo. Nit smo šta uradili za sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Nit ga praktikujemo. Niti ga branimo. A kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da me kaže branite. Kao što branite, kaže, svoje živote. A, jel samo to? Ne. I kao što branite svoje žene. Ljudi će, braćo, za ženu izgubiti glavu. Jel tako ili nije tako? Svako od vas kad bi vidio da neko napastuje na njegovu ženu na ulici, bi skočio da gubi svoju glavu. Bi skočio, braćo, bi skočio. Kao što branite svoje živote, وَاَزْوَاجَكُمْ وَاَبْنَاءَكُمْ i kao što kaže branite svoje sinove. Nije ovdje rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kćeri, nego ebnaekum svoju djecu, odnosno svoje sinove. Dobro, pristajemo sve na to. Kaže, فَلَكُمُ الْجَنَّةِ ako pristanete na to, vama šta pripada? Džennet. Vama pripada tek tada džennet. Kad budete sve ovo ispoštovali, pripašće vam džennet. Urivajtu valakum ul džennet. Ode fa, ode va, ne ima veze. Jeste vidjeli kako je sunnet zahtjevan? I kako za njegovo praktikovanje i da ga insan posjeduje kod sebe, treba da se plati određena cijena koju mi nismo platili ni u promilima. Mi koji hoćemo da slijedimo Allahu knjigu i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali gdje su onda tek ostali mimo nas? I ovdje smo opet našli šta? I da ne ređujete na dobro i da odvraćate od zla. A vežemo se za ovaj hadith. Da spriječiš zlo ako se pojavi gdje će biti utušena čitava zajednica. Da samo oni koji čine štetu. Kad smo već kod ovoga. Imam Buhari bilježi u svome sahihu. U poglavlju Babul Vahij. Ili poglavlja koji govori o silasku objave poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio, ovaj rivajet od Aisha radijallahu anha u sahihu od imama Buhari i također kod imama Muslima i kod Tirmidije i kod svih ostalih gotovo. Kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se osamljivao i bivao u pećini, a došao mu je ko? Melek Džibril. Je li Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se uplašio ili se nije uplašio? Uplašio se, vratio se nazad svojoj supruzi Hatidži. I šta je rekao? Zemiloni, zemiloni, umotajte me, umotajte me, pokrijte me, pokrijte me. Tresao se od straha. Kad je vidio svojim očima šta je vidio. I kad je ispričao Hatidži, ovaj rivajet kod imama Buhari, kad je ispričao što je ispričao, šta se dogodilo, Allah kaže njemu, Allah Dželešanu te neće ostaviti. Ti pomažeš, ti onaj spajaš odminske veze i tako dalje. I predloži nam je sljedeće. Šta mi je priložila? Kaže, idemo kod Waraka ibn Naufel. Nije namiđić. Waraka ibn Naufel. Kaže, za njega dalje u rivajetu, lekad te nasore fil džahilije. Primio je, kaže, kršćanstvo u džahilijetu još. Kršćan je bio jedini u Mekki. Jedini kršćanin u Mekki od Arapa. Jedini. Vakane jektubul kitabi, znao je da piše. I prepisivao bi Injili, ne znam ja, znao bi da piše. Obrazovan insan u Mekki. Vakane šejhan kebiren, kad ama. Ovako dolazi rivajet kod imama Buhari. A bio je, kaže, oronuli starac. Oslijepio. Sad ćete vidjeti gdje smo mi sprem ovoga slijepog oronuloga starca. I kada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispričao šta mu je ispričao, kaže ništa to drugo nije ono osim ono što dolazlo i Musi alejhi selam. Odnosno šta? Objava.
Zatim kaže lejteni yakunu hayyan id yukhrijuka qaumuk. Daj mi je, kaže, kakve sreće biti živ kad te bude tvoj narod stavio da budeš vladar ili protjerao. Kaže, da mi je kakve sreće da doživim, da budem živ, kad te bude tvoj narod protjerao. Allahovog poslanika, poslat od Allaha, naravno. Umjesto da ga postave za vođu, ne, on će ga šta? Protjerat. Ovo sve očekuju oni koji se budu sad prihvatili i platili cijenu sunneta. Hoćeš sunnet, šartovi su dati, hoćeš džennet, tako i tako. Cijena, evo je. Mišliš da budeš kako treba, da te ostane na miru? Jokahikari. Da budeš identičan u praksi poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, da ti ljudi dadnu da budeš načelnik mjesne zajednice. A da ne govorimo dalje. Jokahi. Neće ti dati da meteš ulice, da dobiješ mjesečnu platu. Ni to ti neće dati. Da mogu ukrali bi tvoju opskrbu koju ti Allah dželešanu daje. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čuo. Kaže el muhridinije hum. El muhridinije hum, kaže, zar će me, kaže, oni protjerati? El muhridinije hum, zar će me, kaže, protjerati Allah? Šta sam uradio? Zatim mu kaže, el varaha, kaže, lem je'ti ređulun kop bi misli ma džit illa rudije. U rivajetu illa rudije. Nikad, kaže, ni jedan čovjek nije došao sa sličnim sa čim si ti došao, a da nije šta zječen i neprijateljski se prema njemu šta ponijel. Nikad. Odnosno, brate, dragi, nikad, ako budeš ti htjeo da budeš sličan poslaniku sallallahu alejhi ve selleme u praksi i izgledu, osim a da nećeš naći na šta? Na glogovo trnje. Neobično trnje. Glogovo trnje će ti podbacivati. Još ako mogu, zatrovat će ti kad, ako staneš da umreš odmah. Zatim kaže čuvene riječi. Da mi je, kaže tada, odnosno kad to se bude dogodilo, en surok, ako ja to budem dočekao, kaže, dočekao en suruke nasled mu ezzara. Ako ja budem to dočekao, šta? Ja ću te, kaže, pomoći sa svim, što bi rekli mi, sredstvima. Sve ću žrtvovati za tebe. Ko, braćo moja draga? Ko? Čovjek koji je star ili mlad? Starac. Star čovjek, ili ima imetak ili nema? Pogotovo slijep. Pogotovo kršćanin među Arapima. Oni su ga odmah odbacili. Pobudalio i poludio bio kod njiha. Nema imetka, nema snage i ne vidi. I opet kaže, kad to bude došlo, ja budem živ, ja ću te pomoći sa čitavom svojom snagom i imetkom, sve što bude imao. Međutim, Varaka odmah je nakon toga šta? Umro i preselio. Gdje sam izad do toga? Subhanallah i navim. Dođeš, naređuješ na dobro i odraćaš od zla. I govoriš istinu, napadaju te oni koji bi trebali da to rade. Oni koji su studirali vanju, za te podrže u tome. On te kritikuje, a brani novotara koji ste kritikovao. Subhanallah i navim. Nemoj misliti, ako ja i ti se ne žutujem da pomognemo, sunnet pomogneš poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kako ćeš pomoći poslanika sallallahu alejhi ve selleme, odnosno sunnet njemu, kako? Kako? Jedan mi kaže, kaže imam ja, kaže sunnet Tirmizije, ja ga kaže čitam, kaže u skaficu. Jel ovo pomaganje sunnet Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a čita ga, džaba što ga čita, opet je šta, opet u bidatima, opet je upođaj upao. Pomogneš sunnet na taj način, kako? Da ga praktikuješ, živiš, kad su ga ono već usmrtili. Usmrtili ga. I napravili su od sunneta novotariju. A novotariju su proglasili šta? Sunnetor. Kaže Allah dželle šanu. وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. A Allah dželle šanu će te, kaže, potpomoći sa ogromnom pobjedom. Nećeš ti i ja.
Ko će ga pomoći? Ko će ga pomoći? Allah azze wa jale. Nećeš ti i ja doći neko drugi, Allah azze wa jale će ga dovesti koji će živjeti sunet. Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Za ne kaže na drugom mjestu, kaže Allah dželle šanu, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idhuma fil ghar id yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junud lam tarawha wa ja'ala kalimat alladhina kafaru sufla wa kalimat Allahi hiya al-ulya. Kaže, zar ga nećete pomoć? Koga? Koga? Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako ćemo ga ti pomoć? Nema njega, on je preselio. Kako ćeš pomoći Allahu poslanika? Kako ćeš pomoći sunnet? S tim da ga oživiš, s tim da ga praktikuješ, s tim da ga prezentiraš. Ne da se stidiš. Illa tansuruhu. Nećete ga vi pomoć. Faqad nasarahu Allahu. Allah dželle šanu ga je pomogao i pomoće ga. إذا خرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار pomogao je ga na dan kada su ga nevjernici iz Mekke protjerali, htjeli da ga šta ubiju. Gdje se je sakrio? Pećinu. S kome? Sabe ovak, zato opisuje إذ هما في الغار, znači ثاني اثنين إذ هما في الغار, kaže njih dvojica u pećini. إذ يقول لصاحبه لا تحزن, Ebu Bekr se bio šta uplašio. Šta će se dogoditi sa Allahom? Nije radi mene, ali šta je sa Allahom poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? Oni su raspisali nagradu za njegovu glavu. Danas Amerikanci raspisuju, kogod ima kakvog imana i hajra u sebi, raspisuju nagrade. Za informaciju? Ne znam. Nije daleko to vrijeme. Kad bude Isa alejhi selam sišao, raspisat će nagradu za njegovu glavu. Jeste, brate? Kršćani. Jeste, brate? Tajem, kaže, la tahze, nemoj tugovat. Inna Allahe ma'na, Allah jalla šanu je sa nama. Fa anzal Allahu sakinatahu alaihi, pa je Allah jalla šanu spustio smirenost na Allahu poslanika. I ovo je odabran rivajet, kako kaže im kathir u sume tafsiru, s ovo odnosno Allahu poslanika, iako su neki rekli Ebu Bekr, međutim ispravno je ovo, zašto? Wa ayyadahu bi junudin lam tarawha, zato što kaže i pomogao je sa vojskom koju ne vidite. Koga je pomogao? Bekra ili Ebu Bekra ili Allahu poslanik ali sve to salam. Wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla, i učinio je, kaže, da riječ nevjernika bude gornja ili donja? Donja. A mi smo učili da bude kaka? Gornja. Wa kalimatu Allahi hiya al-ulya. A Allah učinio da Allahova riječ bude donja ili gornja? Gornja, ali smo mi učinili da bude šta? Donja. Pogledajte danas, braćo. Pogledajte. Čija se riječ danas poštuje u dunjaluku? Čija riječ? Nevjernika ili mu'mina vjernika? Nevjernika. Uzdigli su je vode. A kur'anske tekstove Allahove riječi gaze u Afganistanu svojim prljavim cipelama i da mi oprostite vrše nuždu na to. I opet nikom ništa. Šerijat kompleta naš gazi. I opet nije ništa, niko ništa. A Ujedinjene narode su organizovali tamo i napravili zakone koje moraš poštovati, inače sankcije. Moraš da je staviš da bude riječ nevjernika šta gornja. A Allah Đalešanu kaže da je učinio da bude šta donja. Gdje si vjerniče? Kaže ima Ahmed bilježi u svome musnedu, i ovo je rivajet kod mama Tirmidhi i kod ostali. I rivajet kod mama Buhari, ovo je njegova verzija. Ne, ovo je rivajet od imama muslima. Ne, uglavnom su svi isti. Kaže Ebu Bekr radijallahu anhu, i ovaj rivajet dolazi od Enesa ibn Malika, da mu je Ebu Bekr pričao, kaže, kada smo bili u pećini. Nevjernici su došli same pećine, kaže. Njihove noge su bile ispred nas. Samo kada su spustili glavu do svojih noga, nas bi, kaže, vidli. Nas bi, kaže, šta? Vidli. Pa je rekao, kaže, Allah poslanik, sallallahu sallam, Bekru, ja eba Bekrim, ma dhannuke bithnini Allahu thalithuhuma.
Kaže, ovo je mu prekre. Šta ti misliš o dvojici? Allah je sa njima treći. Nemoj da voliš brige, bole. To je kad Allah, kad se insan preda svome gospodaru. Šta god bude sa mnom, ja sam predat svome gospodaru. Ha ne uspio, ha uspio, ja sam predat Allahu Đelešanu. Mu'min nije nikad gubitnik. Nikad gubitnik nije. Makar te osramotili na dunjaluku, makar te zapeli za tenjak i vozali te po selu gore dole i makar preselio, makar ti se stidno mjesto ukazalo, nisi gubitnik, nisi gubitnik. Ti si pobjednik. Ti si pobjednik, vjernik nikad ne gubi. Osim kad sam sebe porazi i učini da Allahova riječ bude donja, a nevjerničku stavi da bude gornja. Mi smo sa ovim bismillahi Allahi ta'ala završili u naše predavanje, ovaj naš ciklus, zato što onaj, otegu nam se ovo previše, a imamo sada neki pitanja, pa moram da onaj pojasnim, pošto se nabralo toga. Pa ću početi sa džemijom.